Republički krizni štab je na jednosatnoj sednici najpre analizirao aktuelnu epidemiološku situaciju, ocenjujući je vanrednom sa blagim povećanjem broja novozaraženih uz očekivanje rasta. Urađena je analiza imunizacije i konstatovano da nema ogromnog skoka u brojevima novozaraženih, upravo zbog vakcinacije koja je u toku, kao i zato što većina građana poštuje sve preporučene mere zaštite. Do sada je 700.000 građana već revakcinisano, a prvu dozu vakcine primilo je 1.850.000 ljudi. Na predlog medicinskog dela kriznog štaba usvojene su mere koje će važiti ovog vikenda u cilju suzbijanja širenja koronavirusa. Za vikend će na teritoriji Srbije sve biti zatvoreno, osim objekata vezanih za prehranu, apoteka i benzinskih pumpi. Sledeće nedelje nastavlja se online nastava za srednje škole, ali će se u saradnji sa Ministarstvom prosvete na online nastavu prebaciti i stariji razredi osnovne škole od 5. do 8. razreda. Niži razredi nastavljaju kao i do sada. Sve kulturne manifestacije za vikend su suspendovane. Kada je reč o sportskim događajima, odvijaće se one utakmice koje ne mogu da se odlože zbog unapred dogovorenog sistema takmičenja i termina. Tokom vikenda biće održane dodatne konsultacije i u ponedeljak će se odlučiti na koji način će se nastaviti s merama. Medicinski deo kriznog štaba traži da se mere produže za 14 ili 21 dan. Krizni štab poziva na vakcinaciju. Kupljene su sve moguće vakcine i jedini spas je u vakcinaciji što većeg broja građana, ne samo u Srbiji, nego i u svetu. Oni poručuju da ako se pandemija otegne u nedogled, virus će imati priliku da mnogo više mutira i sve što je ceo svet radio sa vakcinacijom i antitelima će biti bačeno u vodu. Povećava se i broj punktova za vakcinaciju koji će raditi nesmetano.